Da li znate koliko ste imali odbrana? I don't know. How much? Yes. Double figure, for sure. Yeah, double figure, but I'm disappointed from the second goal. As a goalkeeper, I want... Razočaran sam drugim golom. I feel like I could do better, but I'm happy... Morao sam da reagujem bolje. I had a lot of saves. A lot of saves. Sa druge strane sam srećan brojem mojih odbrana. Unbelievable, the tempo they play, the situation they create, it's... Igrali smo protiv nevjerovatne ekipe koja stvara mnogo šansi. Dali smo više od 100%. Možda smo mogli da izvučemo bolji rezultat jer smo vodili 1-0, ali i ovo je okej. Okej, was it a good reaction after... two defeats in Serbian championship. Da li je bila dobra reakcija posle dva uzastopna poraza u Srbiji? Da, to je naš prvi cilj. Znali smo kvalitet Manchester City-a. Ali smo srećni što na ovom nivou možemo da pokažemo da imamo kvalitet. U ovoj grupi želimo da beležimo dobre rezultate. Yeah, stop him, but I want also to stop the others. Zaustavili smo Haalanda, ali morali smo da zaustavimo i ostale. Sure.